Rat izraelske vojske i Hamasa ušao je u peti dan. Izrael je mobilizirao više od 300.000 rezervista, pripremajući napad velikih razmjera na Gazu, a nakon što su otkriveni novi dokazi o masovnim ubistvima koje je počinio Hamas. Ministarstvo zdravlja pojasa Gaze navelo je da je u izraelskim napadima ubijeno 1055 palestinaca, a ranjeno 5184 osobe. Iz izraelskih odbranbenih snaga navedeno je da ne mogu potvrditi da su militanti Hamasa u Kafar Azi odrubili glave bebama, ali su potvrdili da su djeca ubijena u kibucu. Broj ljudi ubijenih u Izraelu veći je od 1200, a velika većina su, kako je navedeno, civili. Više od 2700 ljudi je povrijeđeno. Među ubijenim u sukobu je i 14 državljana SAD-a, nije poznato koliko je američkih državljana među zarobljenicima. Predsjednik SAD-a Joe Biden izjavio je da je njegova zemlja spremna poslati dodatna vojna sredstva u regiju kako bi ojačali Izrael usred rastućeg sukoba s Hamasom. Ukazao je na svoju odluku da rasporedi udarnu grupu nosača aviona USS Gerald Ford u istočnom Mediteranu i poveća američko zračno prisustvo u regionu, dodajući da su SAD spremne da ubace i dodatna sredstva po potrebi. Let me say again to any country, any organization, anyone thinking. Dozvolite mi da još jednom kažem, bilo kojoj zemlji, bilo kojoj organizaciji koja misli da iskoristi situaciju, imam jednu riječ, nemojte. Naša srca su možda slomljena, ali naša odluka je jasna. Nema sumnje. Sjedinjene države čuvaju leđa Izraelu. Pobrinućemo se da se jevrejska i demokratska država Izrael može braniti danas, sutra, kao što smo uvijek činili. Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen izjavila je da humanitarna podrška Evropske unije palestinskom narodu nije dovedena u pitanje, ali da blok mora preispitati financijsku pomoć palestinskim vlastima. Sredstva Evropske unije nikada nisu i nikada neće završiti u rukama Hamasa ili bilo kojeg terorističkog entiteta. Dakle, sada ćemo ponovo pregledati cijeli portofolio u svjetlu aktuelne situacije, navela je von der Leyen. U akciji MUP-a Republike Srpske u Gradiški, usmjerenoj na otkrivanje kriminalne grupe koja se bavila trgovinom narkotika, uhapšeno je 9 osoba. Mediji prenose da su među uhapšenima Saša Lipovac iz Gradiške, čovjek s bogatim kriminalnim dosijeom koji je zbog ratnog zločina odležao 10 godina zatvora, zatim prevoznik Daniel Todorović, te profesor fizičkog vaspitanja u dvije osnovne škole Aleksandar Grandić. Akcija se provodi od ranih jutarnjih sati. U naselju Senjak jedinica žandarmerije je ušla u Lipovčevu kuću, dok su u selu Mašići pretresene hale, kamionske cisterne i druga imovina koju je koristio Todorović. U Briselu je jutros počeo sastanak ministara odbrane NATO saveza na kojem će se razgovarati o nizu važnih pitanja, uključujući rat Rusije i Ukrajine, ali i situaciju na Kosovu. Sastankom predsjedava generalni sekretar saveza Jens Stoltenberg, a prisustvuje i predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski. Stoltenberg je poručio da će se sutra razgovarati o nizu važnih pitanja, uključujući prisustvo NATO snaga na Kosovu. Sutra ćemo razgovarati o pitanjima odvraćanja i odbrane. Također ćemo razgovarati o misijama i operacijama NATO-a, uključujući prisustvo na Kosovu. Vidjeli smo tamo rastuće tenzije i važno je da je NATO povećao svoje prisustvo na Kosovu. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izrazio je zahvalnost Stoltenbergu na podršci. Generalni sekretar NATO-a poručio je da će savez nastaviti pružati pomoć Ukrajini, te najavio dodatnu vojnu pomoć u vidu sistema protivvazdušne odbrane, artiljerije i municije. Bili ste prije dvije sedmice u Kijevu. Mislim da je to bio vrlo važan sastanak. Pričali smo o podršci Ukrajini i kako prebroditi predstojeću zimu. Ovo je za nas jedan od najvećih izazova. Pripremamo se i sada nam treba podrška ovih lidera i zato smo ovdje. Pričat ćemo o prioritetima i kako otjerati Rusiju sa našeg teritorija. Važno je da znate da niste sami. Jedinstvo je vrlo važno. Iznimno opasni uragan Lidija pogodio je Pacifičku obalu Meksika kao oluja četvrte kategorije s vjetrovima brzine do 220 km na sat. U međuvremenu je oslabio na nivo druge kategorije. Vlasti u državi Nayarit su saopćile da je muškarac poginuo nakon što je drvo palo na kombi koji je vozio. Meksički predsjednik Andres Manuel López Obrador saopćio je da je na terenu više od 6.000 članova oružanih snaga kako bi pomogli stanovništvu. Dijelovi Meksičke pacifičke obale već su značajno poplavljeni zbog tropske oluje Max, u kojoj su poginule dvije osobe. Nekoliko dana nakon što su dva razorna zemljotresa pogodila Afganistan i usmrtila više od 1000 ljudi, dogodio se danas još jedan potres magnitude 6,3 stepena po Richterovoj skali u 5 sati i 10 minuta po lokalnom vremenu, s epicentrom 28 km sjeverno od grada Herata.
povrijeđeno je više od 100 ljudi koji su transportovani u bolnicu. Druge posljedice još nisu poznate, ali mnogi su spavali na otvorenom jer su im domovi uništeni u subotu. Prema informacijama iz Afganistana, nedostaje deka, hrane i drugih potrepština.